U dnevniku govorimo o lokalnim izborima u Bosni i Hercegovini, raspisanim na osnovu izbornog zakona koji je visoki predstavnik Kristijan Šmit izmijenio krajem marta ove godine. Govorimo i o otvorenom depou za smještaj ekshumiranog biološkog materijala u Memorijalnom centru Srebrenica. Polaganjem cvijeća i odavanjem počasti na šehidskom mezaru Kovaču u Sarajevu obilježen je Dan pobjede nad fašizmom, Dan Evrope i Dan zlatnih ljiljana. U vijestima svijeta govorimo o situaciji u Gazi. Opširnije u dnevniku koji slijedi. Ostanite uz nas. Gledate dnevnik BIR televizije. U studiju je Amina Imamović. Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Dobrodošli u dnevnik BIR televizije. U Memorijalnom centru Srebrenica Potočari upriličeno je otvorenje objekta depoa za smještaj ekshumiranog biološkog materijala, ličnih predmeta i odjeće neidentifikovanih žrtava genocida. Izgradnja objekta depoa počela je u oktobru 2023. godine kako bi se omogućilo adekvatno i dostojanstveno pohranjivanje i očuvanje svih neidentifikovanih ostataka žrtava genocida, te doprinijelo odavanju počasti i očuvanju sjećanja na njih. U Memorijalnom centru Potočari ukupno je ukopano i identifikovano 6751 osoba, dok se za više od 1500 lica još uvijek traga. Prostor u kojem će biti smješteni ostaci i lični predmeti neidentifikovanih osoba biće dostupan porodicama koje tragaju za svojim najmilijim. Ne samo što ćemo poznati, nego te kosti koje pripadaju našoj djeci. Mi ćemo ih najbolje čuvati, najbolje njegovati, najviše ih obilaziti ovdje, bit će pred našim očima. A svaka ona koščica vrijedi dukata i zlata, jer ona pripada nečijem djetetu. Ja sam našla samo dvije kosti od mog najmlađeg sina, nadam se da tu još ima kosti od moga djeteta. A naći jednu kost ne treba bolje blago ni bolja sreća jednoj majci koja traga za kostima evo 29 godina. Naša najveća želja jeste da svi ti predmeti i pronaću put do svog vlasnika, odnosno do one osobe koje je pripadalo. Ako postoji porodice koje misli da bi mogle prepoznati neke od tih predmeta, svakako da je ovo mjesto gdje mogu doći, gdje mogu vidjeti i pogledati i sa sigurnošću valjda tvrditi da li to pripada njihovim najmilijima. Ekshumirani biološki ostaci ne mogu poslužiti za identifikaciju putem DNK analize. Posljednjih 20 godina bili su čuvani u komemorativnom centru u Tuzli. Postojanje ovog objekta pokazuje koliko su zaista razmjere genocida bile, jer još uvijek imamo posmrtne ostatke koji nisu identifikovani, još uvijek imamo predmeta koji su dokazni materijal, a koji moraju biti adekvatno smješteni i, nažalost, još uvijek imamo članova porodice koji traže posmrtne ostatke svojih najmilijih koji su ubijeni u genocidu. Ovaj objekat će pomoći u čuvanju svih tih predmeta, kako bioloških, tako i onih drugih, i pomoći će da se sačuva istina. U vrijeme kada negiranje genocida i nacionalistička retorika ponovo preuzme kontrolu, ništa ne može biti važnije od ovog prostora i rada centra na odavanju počasti i dokumentiranju zločina koji su se dogodili prije 3 decenije. Projekat izgradnje koštao je 1.500.000 konvertibilnih maraka, a finansiranje su obezbijedili Memorijalni centar Potočari i američka vlada u okviru USAID-ovog projekta izgradnje mira pro budućnost koji sprovodi CRS. U kojim ćemo trajno čuvati neidentifikovani biološki materijal. Lokalni izbori u Bosni i Hercegovini su raspisani u svjetlu političkih previranja oko izmjena izbornog zakona. 6. oktobra ove godine građani i građanke Bosne i Hercegovine će imati priliku glasati na slobodnim i fair izborima, budući da je integritet izbornog procesa poboljšan u skladu sa međunarodnim demokratskim standardima. Lokalni izbori raspisani su na osnovu izbornog zakona koji je visoki predstavnik Kristijan Šmit izmijenio krajem marta ove godine. Tim odlukama izmijenjeno je niz članova izbornog zakona sa ciljem da, kako je tada obrazloženo, dobijemo pošteniji izborni proces, a bit će provedeni pilot projekat provođenja izbora u 10 općina uz upotrebu elektronske opreme. Predsjednica Državne centralne izborne komisije Irena Hadžiabdić kazala je kako je novina i to što od trenutka raspisivanja izbora pa do početka izborne kampanje
osim zabrane plaćenog političkog oglašavanja, ne smije biti nikakve vrste preuranjene kampanje. Važnost slobodnih i fer izbora od strane Centralne izborne komisije nije niti će ikada biti dovedena u pitanje. Ali važnost provođenja ovakvih izbora mora biti prepoznata od strane svih institucija i svih organa vlasti, koji su dužni u domenu svoje nadležnosti pružiti podršku omogućavajući provođenje izbora. Posebno apeliram na sve učesnike u izbornom procesu da se uzdrže od govora mržnje, plasiranja lažnih informacija, a posebno od opstrukcija i ometanja izbornog procesa. 6. oktobra ove godine građani i građanke Bosne i Hercegovine će imati priliku glasati na slobodnim i fer izborima. Budući da je integritet izbornog procesa poboljšan u skladu sa međunarodnim demokratskim standardima, njihov izbor bit će ispoštovan, a politički predstavnici moraju implementirati volju građanki i građana koji su jedini suvereni u demokratskom društvu. Nedvojbena obaveza svih organa vlasti u Bosni i Hercegovini je da poštuju zakonski okvir i osiguraju održavanje izbora u slobodnom i fer okruženju sa punim poštivanjem postojećeg zakonskog okvira, međunarodnih demokratskih standarda i nadležnih institucija, čiji je zadatak neometana provedba izbornog procesa. Saopćeno iz OHR-a nakon odluke o raspisivanju izbora. U Centralnoj izbornoj komisiji, ohrabreni podrškom Ureda visokog predstavnika i međunarodnih institucija, odlučni su u obavezi da osiguraju regularnu izbornu kampanju i poštivanje volje građana. Neće biti tolerancije prema bilo kojem učesniku izbornog procesa koji krši izborni zakon i na zakonu zasnovane propise. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine će koristiti sve raspoložive zakonske mogućnosti kako bi osigurala nesmetano provođenje izbornog procesa. Lokalni izbori raspisani su u svjetlu političkih previranja oko izmjena izbornog zakona, posebno u federaciji, gdje je HDZ nastojao i ne odustaje od nametanja svojih rješenja, uprkos stalnim upozorenjima i struke i politike, posebno iz međunarodnih krugova, da su ista potpuno neprihvatljiva, nedemokratska, te u potpunoj suprotnosti s presudama domaćih i međunarodnih sudova. S druge strane, u entitetu RS otišli su i korak dalje, pa su revoltirani Šmitovim nametanjem izmjena donijeli vlastiti izborni zakon. Međutim, kao i nebrojeno puta do sada, kada su iz RS-a prijetili svojim zakonskim rješenjima, već stižu naznake promjene stavova. Nenad Stevandić, predsjednik Narodne skupštine, kaže kako će odluku CIK-a o provođenju lokalnih izbora ipak razmotriti partije koje čine većinu u ovom entitetu jer, kako je kazao, izborni zakon RS-a još nije stupio na snagu. Ovome treba dodati i činjenicu da se nije dogodilo povlačenje članova izbornih komisija iz RS-a, što je bio poziv i reakcija Milorada Dodika na Šmitove izmjene izbornog zakona. Također, Srpska demokratska stranka kao najjača opoziciona u RS-u najavila je da će, uz sve probleme koje imaju zbog američkih sankcija, učestvovati na izborima. Iskustvo nas uči da će, nakon najavljenog razmatranja odluke Centralne izborne komisije o raspisivanju izbora, istim putem krenuti i vladajuća politička ekipa u RS-u, okupljena oko SNSD-a. U memorijalnom centru Veljaci u nedjelju 12. maja ove godine bit će klanjana dženaza ubijenim Bošnjacima Bratunca od 1992. do 1995. godine. Obzirom da ove godine nema identifikovanih za dženazu, klanja će se dženaza u odsustvu. Potvrđeno je na preskonferenciji koju su u Tuzli održali iz Organizacionog odbora za sjećanje na zločin nad Bošnjacima Bratunca od 1992. do 1995. godine. U povod obilježavanja dana genocida u Bratuncu 1992-1995 u prostorijama Međlisa Islamske zajednice Tuzla održana je preskonferencija na kojoj su predstavljeni sadržaje ovogodišnje godišnjice zločina nad Bošnjacima Bratunca. Na preskonferenciji u Tuzli govorili su glavni bratunački imam Elvir Efendija Hođić i predsjednik Međlisa Islamske zajednice Bratunac Admir Efendija Velić. Elvir Efendija Hođić naglasio je da su majski dani posebno teški i emotivni za Bratunčane. Dodao je da ove godine, nažalost, nema identifikovanih posmrtnih ostataka žrtava, ali da će se 12. maja u Memorijalnom centru Veljaci klanjati dženaza u odsustvu. Ove godine nećemo imati posmrtnih ostataka spremnih za dženazu, iako pouzdano znamo da ima pronađenih tijela, ali zbog svih onih stvari koje su vezane za ovu problematiku u smislu davanja krvi, prvobitne identifikacije, fizički, znači onaj putem, mi danas smo u dobrom zastoju, ali to ne isključuje da mi 12.
neću imati kolektivnu dženazu za, odnosno dženazetul salatul gaib, odnosno dženazu u odsutnosti, i s obzirom da vrijeme koje prolazi, a evo 32 godine pune poslije, znači stravičnog zločina koji je de facto postojao u Bratuncu, gdje je postojala očigledno genocidna namjera koja je svoju samu kulminaciju doživjela 1995. godine, mi u stvari znamo da potražujemo još otprilike polovinu ljudi koji su nestali 1992. godine. A ovo je 18. godina zaredom kako naše aktivnosti se provode, dakle započinju 3. maja, a završavaju 29. maja, skoro svaki drugi dan, znači u mjesecu maju su nažalost 92. bila stradanje i ubistva na području naše opštine, tako da smo sa prvim organizacijom prvih tih dana bili svjesni da ćemo doći u ovu poziciju u koju smo danas došli, a to je da nemamo pripremljena tijela, i zato smo odlučili odmah na samom početku naše organizacije da to ne dovedemo samo kao događaj iz dženaze kolektivne, nego da to bude ovaj program koji će podrazumijevati posjetu svih stratišta gdje su Bošnjaci ubijani 92. Obilježavanje dana genocida, kako je istaknuto, počelo je 3. maja i trajaće do 29. maja. Svoj vječni smiraj do sada je u memorijalnom centru Veljaci pronašlo 316 žrtava zločina, a za više stotina posmrtnih ostataka iz Bratunca se još uvijek traga. Polaganjem cvijeća i odavanjem počasti na šehidskom mezarju Kovači u Sarajevu obilježen je Dan pobjede nad fašizmom, Dan Evrope i Dan zlatnih ljiljana. Ceremoniji obilježavanja prisustovala je delegacija kantona Sarajevo te drugi zvaničnici. 9. maj se širom Evrope obilježava kao Dan pobjede nad fašizmom te ujedno i kao Dan Evrope, u sjećanje na konačan poraz nacističke Njemačke i završetak Drugog svjetskog rata u Evropi i početak formiranja Evropske zajednice koja danas nosi ime Evropska unija. Dan pobjede je jedan od najznačajnijih praznika u evropskom kalendaru, a s obzirom na to da označava prelomni trenutak u kojem je definisan budući izgled Evrope, u Bosni i Hercegovini ovog dana obilježava se i Dan zlatnih ljiljana. Odlikovanje Zlatni ljiljan se dodjeljivalo pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine koji su se naročito istakli u oružanom suprotstavljanju agresoru u kojima je došla do izražaja njihova lična hrabrost i požrtvovanje. U povodu 9. maja brojne su delegacije iz javnog društvenog života i predstavnici udruženja proisteklih iz odbrambeno-oslobodilačkog rata posjetile šehidluke mezara i groblja, gdje su polaganjem cvijeća i učenje fatihe odale dužno poštovanje poginulim braniocima za slobodu i bosansko-hercegovačku državotvornost. Memorijalne programe je uz jedinstvenu organizaciju boraca grada Mostara podržala i Islamska zajednica. Izuzetno je važno iz razloga što smo mi taj dan kada je čitava Europa slavila borbu, dan pobjede nad fašizmom, stupili u borbu protiv tog fašizma. Zaustavili ga na našim granicama i uspjeli su odbraniti i pokazati Europi da fašizam živi i postoji i da ima veliki utjecaj na dešavanja. Tog dana u 5.15 počeo je brutalni napad od strane HV-a na grad Mostar. Dobar uvod za taj napad napravi Umpor koji je pobjegao iz grada Mostara i povukao se na okolne brda čekajući da se situacija riješi i da ove formacije urade posao koji su započeli bez svjedoka i dokaza. Tog jutra Bošnjaci zapadnog dijela grada Mostara su odvođeni kao u doba Hitlera i doba mnogih fašističkih režima i svojih domova samo zato što su muslimani, što su drukčije mole Bogu i drukčije gledaju život od ovih koji su ih napadali. Odvedeni su u koncentracioni logor Heliodrom sa koga su upotrebljavani kao živi štit, kao radna snaga sa najmanjim normama ljudskog ponašanja, uništavani su i nestajali sa lica zemlje bez ikakvog traga i svjedoka. Tog 9. maja život su izgubili brojni građani Mostara. Masovno uništenje cijeloga jednoga naroda spriječile su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine i pripadnici MUP-a Republike Bosne i Hercegovine. Tog dana je napadnuta Kukavički vranica, komanda korpusa koja se nalazila u zapadnom dijelu grada. U njoj su borci Armije Republike Bosne i Hercegovine, odnosno zaštitni bor, korpusa pružao otpor. Dugo vremena dok je trebalo municije i sredstava, zatim su se predali, svi su živi, zarobljeni, odvedeni, a poslije toga strijeljani i bačeni u rimski bunar na Gorancima gdje su pronađeni. Odnošenje i sakrivanje tijela tih žrtava je dokaz da su oni koji su radili znali da prave zločin, znali su da prave nešto što se ne smije raditi, što ne valja raditi, što nijedan civilizovan narod ne podnosi. Nakon 15 godina ti ljudi su sahranjeni ovdje i našli svoje smirane šehtlice među nama. Još trojica fali, ne znamo gdje su, nadam se da ćemo i njih naći otkriti. Osim njih ovdje oko nas nalaze se mnogi borci koji su
u tom periodu položili svoje živote braneći ono što su evropske vrijednosti, dok je gospođa Evropa nažalost šutila i čekala da se završi prljavi posao. Mene to posjeća na događanja sada u Palestini, na Gazi, isti je scenarij. Ljudi se ubijaju, priča se o tome, čeka se neko rješenje, čeka se da pane taj broj ljudi na što manji nivo i uvodi se glad. Nama su bacali hranu iz aviona, niko nije htio doći da nam je donese. Agonija brutalnog suočenja sa nestankom cijele jedne populacije prestala je onoga trenutka kada su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine smogle snage da oslobode koridor do slobodne teritorije Republike Bosne i Hercegovine. Ja sam nosio značke Zlatni Iljan, ja sam trebao biti sa svojim prijateljima u Bugojnu na proslavi jednog godišnjica, jer redovno idemo i odlazimo i obilazimo naše gradove da upoznamo našu istoriju i događaje koje smo se dešavali. Ovdje se nalazi 30 Zlatnih Iljana u Kopaniji. Momaka koji su dali svoj život toj borbi. Momaka koji nisu razmišljali da li će postati Zlatni Iljan ili nešto, koji su hrabro višali u jednoj mladoj armiji koja je uspjela zaustaviti ono što čitava Europa nije uspjela zaustaviti ni pobijediti i što nam se ponovo vraća. Evo, vidimo sad oko nas se ti fašizmi rađaju. Italija, Francuska, Mađarska, Turska, svi ti nacionalizmi ponovo stasaju, rastaju i prilaziju fašizam koji će opet dovesti do situacije kakva je bila 40. godina i opet će Europa misli da će uspjeti izvojevati pobjedu, međutim neće. To je jedno kolo koje se stalno vrti. Na nama je da smo svjesni tih događaja, da smo zbijeni, da znamo da se odbranimo i da čekamo bilo koji trenutak da se uspješno odbranimo i ostavimo na našim prostorima, jer ovo je naše i mi ovdje živimo. Svak na ovom prostoru može živjeti normalno jer zvuk je zana i zvuk zvona nama ne smeta, mi smo navikli na to. U ovom gradu su u suživotu živjelo 20 nacija, religija, 4-5 religija, različitih pogleda na život, ateista, ljudi, dobre volje, ljudi koji ovu zemlju smatraju svojom i mi želimo da tako i ostane. Programi obilježavanja 9. maja završeni su učenjem sure Jasin i dove šehidima, što je jedan od događaja uvrštenih u kalendar islamske zajednice. Na prvom mjestu je tu dan šehida koji se obilježava tradicionalno drugi dan Ramazanskog bajrama, ali naravno i 9. maj kao vrlo važan dan za lokalnu historiju, za historiju Mostara i Hercegovine. Dajemo svoj doprinos kroz učenje hatme, poklanjanje hatme i na taj način sjećanje na naše šehide, učeći im dove da im Allah uzvišeni primi njihov trud, njihovu žrtvu i da ih uvede u džennet. Dova šehidima na mostarskim šehitlucima je i jedan od sadržaja ovogodišnje manifestacije Dani Mevluda iz Zikra. Oko 250 učenika i nastavnika osnovnih škola iz Gradačca, Živinica i Podorašja posjetilo je memorijalni centar u Potočarima. Na historijskom času učenicima se pridružio i ministar obrazovanja u vladi Tuzlanskog kantona. Ministarstvo je pokrovitelj posjeta učenika 9. razreda svih škola sa područja Tuzlanskog kantona memorijalnom kompleksu u Potočarima. Učenici su obišli kompleks memorijalnog centra u Potočarima, prisustvovali istorijskom času održanom pod Musalom i pogledali film o stradanju Bošnjaka. Veoma je važno da učenici dođu da vide šta se desilo ovdje. Većina njihovih uzrasta od 15 godina, veliki broj ljudi, momaka ovdje je pokopan. Inače, dolazim s ovih prostora ovdje, imam jednog rođaka koji nije imao ni 13 godina, koji je ubijen ovdje u ovim halama 95. godine. Tako da je važno da učenici vide, da se upoznaju sa onim što se desilo. Imamo slučajeve gdje se jedan čovjek pronađen u 5 grobnica, tako da je to zaista teška, teška poruka. Ovdje sam prvi put sa školom i smatram da je ovo jedna najznačajniji događaj koji se događa u 9. razredu. Svako kada ovdje dođem, osjetit će to nešto u sebi koja potiskuje veliku tugu i bol. I smatram da je obaveza za mene svakog čovjeka, pogotovo nas Bošnjaka, da dođemo ovdje barem jednom u svom životu. Od prošle godine učenici Tuzlanskog kantona u okviru predmeta Historija uz udžbenik imaju i dodatak koji se bavi stradanjima Bošnjaka od 92. do 95. godine, a dio kurikuluma su posjete Memorijalnom centru Srebrenica Potočari. Mi smo u budžetu planirali sredstva svim osnovnim školama sa područja Tuzlanskog kantona za posjetu Memorijalnom centru Srebrenica Potočari i svaka škola, svih 88 osnovnih škola čiji je osnivač Skupština Tuzlanskog kantona u toku godine planiraju programom rada škole da posjete ovaj memorialni centar. Važna poruka je da mladi
nauče da je ovdje počinje genocid nad Bošnjacima i da su to sudski utvrđene činjenice i da je neophodno da sve ovo znaju kako bismo očuvali mir za njihovu i buduće generacije. Pamtimo svoju prošlost da ne bi bila naša budućnost. Zajednička je poruka mladih nakon današnje posjete Memorijalnom centru u Potočarima. Muftija mostarski dr. Salem Efendija Dedović uputio je pismo Gradskom vijeću grada Mostara u kojem je upozorio na brojne nelogičnosti i nezakonitosti u centralnoj zoni grada Mostara te pozvao vijećnike da pitanju Lakišića Harema posvete dužnu pažnju i da spriječe dugogodišnju nepravdu koja se čini islamskoj zajednici i muslimanima ovog grada. Muftija Dedović je pismo osim predsjedniku gradskog vijeća dostavio i klubu vijećnika Bošnjaka u gradskom vijeću, Reisul Uleme Husein Efendi Kavazoviću, te OHR-u i ambasadi Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Tekst pisma prenosimo u cijelosti. Obraćamo vam se sa zahtjevom da se na sjednici gradskog vijeća razmotri zahtjev islamske zajednice za izgradnju interkulturnog centra Mevlana u centralnoj zoni grada Mostara, a na lokalitetu Lakišića Harema. Na muslimanskom Lakišića Haremu se punim intenzitetom odvija izgradnja Hrvatskog narodnog kazališta, kao jasno definisane ustanove sa prefiksom Hrvatski u svom imenu i sadržaju. Čak šta više, ona uveliko premašuje gabarite i sporne odluke kojom je uvećana kvadratura objekta, čemu su prehodile brojne nelogičnosti i nezakonitosti. Islamskoj zajednici onemogućen je pristup njenom sakralnom lokalitetu, manipulacijama i pustim obećanjima da se to ne može desiti sve do donošenja regulacionog plana. Gradnja koja se odvija u centralnoj zoni grada Mostara, iako davno od međunarodne zajednice okarakterisana kao nelegalna, uporno se od strane aktuelne gradske administracije gradonačelnika Mostara predstavlja zakonitom, pozivajući se na dokumente koji su izdati u vremenu kada je Mostar bio podijeljen na istočni i zapadni dio grada. Onemogućavanje pristupa islamskoj zajednici lokalitetu Lakišića Harema i u sadašnjem trenutku kada smo mi ranije projekt Islamskog kulturnog centra prenamijenili u potpuno novi koncept interkulturne naravi i sadržaja, predstavlja najgrublje ograničavanje vjerskih prava i sloboda muslimanskoj zajednici koja je u ovom gradu po brojnosti skoro jednaka katoličkoj zajednici. Treba uzeti u obzir da je također u okviru centralne zone započeta i konkatedralna crkva na privatnoj imovini, gdje se aktuelna gradska vlast kao slijednik nekadašnje općine Mostar, jugozapad sa hrvatskom većinom, pojavljuje da obešteti i ranije vlasnike i tako omogući nastava gradnje jednoj vjerskoj zajednici. S druge strane, islamskoj zajednici je oduzeto bez ikakvog obeštećenja kroz sve političke sisteme više od 19 dunuma vakufske imovine u centru Mostara, a pravnim i političkim nasiljem se jedan jedini preostali dio čestice Lakišića Harema pokušava oteti i na njemu graditi neki trg, odnosno time eliminisati za sva vremena pravo da uđe u posjed svoje imovine i na tom mjestu izgradi centar Mevlana, što će biti doprinos multietničkoj slici i dijalogu među narodima, religijama i kulturama Mostara i Bosne i Hercegovine u cjelini. Gradsko vijeće kao zakonodavni organ najrelevantnije je tijelo koje se neodložno treba pozabaviti pitanjem koje zaokuplja ne samo mostarsku, već i cjelokupnu bosansko-hercegovačku javnost, pa i šire. Gospodo vijećnici, na vama je historijska odgovornost i obaveza vam je da kao naši izabrani predstavnici ovom pitanju posvetite dužnu pažnju i da spriječite dugogodišnju nepravdu koja se čini islamskoj zajednici i muslimanima ovog grada. Jasno je da se dozvola mora i može izdati, da su svi izgovori da to ne može nacionalistički i ideološki obojeni, kaže se u pismu muftije Dedovića. U Gazi Husrevbegovoj biblioteci u Sarajevu promovisana je knjiga Podrinska medresa u Zvorniku 150 godina vakufname. Prisutnoj publici predstavljen je zbornik radova o Podrinskoj medresi u Zvorniku kroz historiju, a zbornik je sačinjen od naučnih radova koji su pripremljeni po svim naučno-istraživačkim metodama i prezentovani na naučnoj konferenciji. Institut za društvena i religijska istraživanja iz Tuzle u saradnji sa Medžlisom islamske zajednice Zvornik 2021. godine je pokrenuo niz stručnih istraživanja vezana za Podrinsku medresu, čiji rezultat je i knjiga Podrinska medresa u Zvorniku. Razgovor o ovoj knjizi i sudbini Podrinske medrese upriličen je u Gazi Husrevbegovoj biblioteci u Sarajevu. O knjizi su govorili dr. Ševko Sulejmanović, magistar Osman Lavić i magistar Mustafa Muharemović. Mi znamo da u tome vremenu zapravo sama medresa, postojanje medrese i sadržaj vakufname govori o njenoj namjeni, a to je da je služila odgoju i obrazovanju mladih generacija. Znamo da je to vrijeme gdje se vodio jedan sistemski
sistemska briga kada je u pitanju, jeli, kada su u pitanju odgoj i obrazovanja. Naravno, spomenut ću i ovaj treći segment vrijednosti ovog objekta ili ove medrese, a to je njena sakralna vrijednost. Znači, to je ustanova u kojoj se izučavali vjerski predmeti. Prisutnoj publici je predstavljen zbornik radova o Podrinskoj medresi u Zvorniku kroz historiju, a zbornik je sačinjen od naučnih radova koji su pripremljeni po svim naučno-istraživačkim metodama i prezentovani na naučnoj konferenciji. Mogu generalno reći da su istraživači ovih 11, odnosno 12 saopćenja, 11 radova na jedan kvalitetan, naučno utemeljen i stručan način potkrijepljeno izvornima i literaturom govorili svaki sa svoga aspekta o važnosti i značaju rada jedne medrese na jednom lokalnom nivou, na jednom mikro lokalitetu, a u stvari to je bila personifikacija jednog ukupnog osmanskog obrazovnog sistema prenesenog na jedan mikro lokalitet. Nažalost, nerijetko smo i mi, dakle, Bošnjaci bili neodgovorni naspram ove zgrade, evo koja je dan danas, hvala Bogu, uspravna, ali u stvari sav ova priča o Podrinjskoj medresi jeste borba da se ona sačuva s obzirom na njen historijski značaj i na njenu arhitektonsku vrijednost koju ona ima, jer je jedan od rijetkih objekata iz prošlosti Zvornika koji govori o tom nekom svijetlom periodu naše tradicije u Zvorniku. Historijski izvori govore o postojanju medrese u Zvorniku još početkom 17. vijeka. Današnja zgrada medrese izgrađena je 1870. godine na mjestu starog Alađa Hana. 2020. godine je podnijeta inicijativa za proglašenje ovog vrijednog objekta nacionalnim spomenikom, a 2023. godine Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika pokrenula je proceduru za trajnu zaštitu ovog historijskog objekta. Bošnjački institut ugostio je mnogobrojne čitaoce na promociji knjige Foča od postojanja do nestanka. Ova naučna studija je najobimnije i do sada najozbiljnije naučno djelo o historiji Foče sa posebnim osvrtom na zločine počinjene tokom posljednje agresije na Bosnu i Hercegovinu. U Sarajevu je u Bošnjačkom institutu predstavljena knjiga Foča od postanja do nestajanja, autora doktora Mesuda Šedinlije. Riječ je o do sada najobimnijoj studiji o genocidu nad Bošnjacima u Foči. Knjiga se sastoji iz 4 poglavlja kroz koja autor prikazuje Foču kao grad koji je stoljećima bio mjesto preplitanja različitih utjecaja. Šedinlija piše o strašnim zločinima tokom Drugog svjetskog rata, o kojima se do sada ponešto i napisalo, ali uglavnom selektivno, jer su u tim djelima izvršioci zločina spominjani pod kolektivnim imenom. Sada je situacija potpuno drugačija, stoga ova knjiga jeste dokaz i veoma je važna za kulturu sjećanja. Promotori knjige bili su dr. Zijad Šehić, dr. Edin Velađić i dr. Safet Banđović. Svi recenzenti su istakli kako su nenaučene lekcije iz prošlosti uvijek vodile ka novim zločinima i da je pisanje ovakvih knjiga važan korak ka kulturi sjećanja, koja za cilj ima konačni prekid sa učenjem lekcija na vlastitoj koži. Knjigu je objavila izdavačka kuća Dobra knjiga u okviru biblioteke Svjedočanstva. U sklopu programa 49. manifestacije Dani Mevluda iz Ikra u Mostaru je promovirana knjiga Bosansko-hercegovačka pristaništa Klek Neum i Sutorina u osmanskim dokumentima 19. stoljeća doktora Emira Demira. Knjiga je jedno od značajnijih historiografskih istraživanja koje svojim sadržajem nudi reprezentativan pregled i genezu razvoja pitanja uspostave granica Bosne i Hercegovine i historijskog prava na Jadransku obalu. Radi se o drugom dopunjenom izdanju ranije objavljene Demirove knjige, čiji se sadržaj odnosio samo na prostor Neuma. U njoj su autentičnim dokumentima dopunjena ranija saznanja o tom području, dok se tematska cjelina koja se odnosi na područje Sutorine po prvi put kroz dokumentiranu arhivsku građu prezentira naučnoj javnosti. Knjiga koja će se danas promovirati zapravo daje nam jednu jasnu genezu pitanja granica Bosne i Hercegovine na Jadranskom moru, prava na Jadransko more još od, da kažemo, srednjeg vijeka pa ovaj period Osmanske Bosne, kada vidimo kako su ti zapravo posjedi u jednim historijskim okolnostima bili čas pod vlašću Dubrovnika, a kasnije posredstvom tih nekih diplomatskih odnosa i pojavljivanjem Mletačke republike na
granice sa bosanskim ejaletom zapravo postali dio Bosne i Hercegovine, osobito od 1699. godine. Pitanje granica je uvijek bilo aktuelno, pitanje Bosne i Hercegovine uvijek imalo tu političku dimenziju i kontekst i danas, jer je Bosna i Hercegovina i dan danas zbog svog jednog specifičnog političkog ustrojstva podložna manipulacijama, dakle dnevne politike, gdje se jeli i ovo pitanje na neki način pokušalo, da kažemo, iskoristiti i zloupotrijebiti u te neke ideološke svrhe. Knjiga sama po sebi nema nikakvu ideološku konotaciju. Rezultat je profesionalnog, metodološki i vrhunski urađenog djela koje može da služi na ponos, čast i poštovanje. Za dopunjeno izdanje autor se odlučio na osnovu novih saznanja o samom Kleku, ali i zbog činjenice da je Sutorina na izvjestan način imala istu historijsku ulogu i značenje. Dokumenti nam naravno podrobno govore o diplomatskim odnosima dvaju carstava, austrougarskog, odnosno austrijskog, s jedne strane i osmanskoga. Zatim govore nam o periodu koje je bilo veoma turbulentno, to je period 1875. do 1878. godine, kada je bio i taj prvi hercegovački ustanak, koji je donio promjene na samom Balkanu, posebno na ovom području gdje se nalazila ova pristaništa, odnosno Hercegovini i bosansko-hercegovačkim pristaništima na moru. Također, kada se radi o Sutorini, imamo sasvim nove podatke, imamo sasvim jedna nova čitanja političkih dešavanja, zatim dešavanja na terenu, nastojanju osmanijske uprave sa svojim ispostavama u Bosni i Hercegovini, da uspostavi karantin, da uspostavi također i vojno prisustvo na ovim područjima i također da se omogući i promet roba i ljudi na ova dva pristaništa. Dr. Demir je u dokumentima našao podatke o izgradnji džamije u Neumu, neposredno do vojnog kompleksa, dok u zbirci dokumenata koje je obrađivao, a koji se odnose na Sutorinu, takvih podataka nema, pa pretpostavlja da je ona već tada bila uništena ili pak nije bila predmet administrativnih prepiski. Svoje dugogodišnje trenersko iskustvo i karijeru u oblasti govorništva i javnog nastupa, rada u medijima te brojnim i različitim medijskim nastupima, novinar Medija centra Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Tarik Dautović obogatio je svojom prvom knjigom Vještina budućnosti, javni nastup i govorništvo, koja je ujedno i prva knjiga u Bosni i Hercegovini koja se bavi ovom temom. Novinar Radija Bir, Tarik Dautović, nedavno je objavio svoju prvu knjigu pod naslovom Vještina budućnosti, javni nastup i govorništvo, koja je ujedno i prva knjiga u Bosni i Hercegovini koja se bavi ovom temom. Knjiga je na neki način skup mog iskustva koji sam sticao kao trener javnog nastupa i govorništva, te iskustva koje sam sticao kroz rad u medijima, prije svega na televiziji, nakon toga i evo na Radiju Bir, ali i iskustvo koje sam također sticao kroz rad u javnom sektoru, ali i privatnom sektoru. Svi ti poslovi koji sam radio bili su vezani na neki način direktno ili indirektno za medije, za komuniciranje, a i sam sam imao u određenim trenucima, nekada na početku te svoje karijere, strah od javnog nastupa, strah od kamere, strah od mikrofona, i kada sam sve to uspješno prošao, savladao, onda sam odlučio evo da to svoje znanje, iskustvo koje imam, podijelim u ovoj knjizi. Autor naglašava kako mu je bila želja što većem broju ljudi približiti javni nastup, govorništvo i komunikaciju općenito. Prije svega potrudio sam se da knjiga bude napisana jednostavnim jezikom, sa vrlo malo teorija, puno praktičnih primjera iz mog iskustva, ali iz iskustva drugih govornika. Stoga je ona namijenjena svim ljudima koji na bilo koji način imaju veze sa javnim nastupom, sa komuniciranjem, koji bilo kada, u bilo kojem momentu treba da javno nastupaju, da li pred ljudima, da li evo na ovaj način pred kamerom, kako bi im približio taj javni nastup, odnosno dokazao i pokazao da to nije onoliko strašno koliko se predstavlja, jer zaista javni nastup spada u neke od najvećih ljudskih strahova, ali kao i svaki strah, i taj strah je lahko premostiti i savladati. Dautović ističe kako mu je namjera bila napisati knjigu koju će razumjeti svi, i oni koji se tek školuju, ali i oni koji za sebe imaju dugogodišnju karijeru. Kroz taj svoj rad shvatio sam koliko je važno biti jednostavan i stavio sam se u poziciju publike. Jedan od savjeta koji dajem na svojim treninzima jeste
stavite se u poziciju publike. Šta je ono što biste vi željeli da čujete da ste u publici? Na isti način sam postupio i pišući ovu knjigu. Šta je ono što bih ja volio da pročitam i kako bih ja to volio da pročitam kad bih imao tu knjigu pred sobom? Stoga mislim nije uopće bilo teško je napisati, a što se tiče toga gdje se knjiga može nabaviti i kupiti, za sada je to knjižara Grabus na Baščaši, ulica Veliki Muđeleti, zatim jedna od najpopularnijih stranica na Facebooku, Nele Books, a također mogu oni koji su zainteresovani ovdje lično u medija centar doći pa preuzeti knjigu. Knjiga je napisana na 114 stranica, sadrži 12 poglavlja, a autor je ujedno i izdavač. Recenzent je Semir Musić, suosnivač vodeće kompanije za digitalni marketing u Bosni i Hercegovini, a štampanje knjige podržala je općina Stari grad Sarajevo. Više izraelskih vojnih vozila i tenkova ušlo je u nekoliko naselja u Gazi rano ujutro i pokrenulo napade koji su bili podržani vazdušnim napadima na domove civila, što je rezultiralo žrtvama među palestinskim stanovnicima. Također, izraelski napadi se nastavljaju na istočna područja Rafaha u južnom pojasu Gaze. Više Palestinaca je ubijeno i ranjeno u izraelskim zračnim i artiljerijskim napadima na Gazu i Rafah. Agencija Ujedinjenih nacija za pomoć palestinskim izbjeglicama saopćila je da je oko 80.000 Palestinaca pobjeglo iz Rafaha od 6. maja i početka izraelske ofanzive na taj grad na jugu pojasa Gaze. Izraelska vojska je preuzela kontrolu nad palestinskom stranom graničnog prijelaza Rafah na granici s Egiptom, vitalnog puta za humanitarnu pomoć za Gazu. Taj potez uslijedio je dan nakon što je vojska izdala naredbu za evakuaciju Palestinaca na istoku Rafaha, potez koji se smatra uvodom u izraelski kopneni napad na taj grad u kojem se sklonilo oko 1,5 milijuna raseljenih Palestinaca. Gledali ste Dnevnik BIR televizije. Podsjećamo da sve sadržaje možete pogledati na našim društvenim mrežama. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum.